Prva trudnoća svakoj ženi donosi mnogobrojne pitanje i nedoumice, te uz manjak samopouzdanja kod žena preovlađuje strah od nepoznatog. U okviru projekta opštine Novi Bečej, za čiju su realizaciju odobrena sredstva od strane kabineta ministra bez portfelja, zaduženog za demografiju i populacijonu politiku, prošle godine počela je sa radom školica za trudnice, dok je ove godine opština Novi Bečej opredelila sredstva za finansiranje mere populacijone politike putka zdravomaterinstvu, koja podrazumeva nje nastavak. Cilj školice za trudnice jeste priprema trudnica i njihovih porodica za dolazak bebe na svet, odnosno da se na njih delo edukativno, kao i da se izvrši psihofizička priprema trudnica i njihovih porodica. Psihofizička priprema u školici za trudnice počinje u 28. nedelji trudnoće, a podrazumeva 8 časova mesečno, odnosno 2 nedeljno, u trajanju od 1 sata i 30 minuta, sa ciljem da se buduće mame pripreme za porođaj, odnosno za ulazak u svet roditeljstva. Prvi čas koji podrazumeva upis, upoznavanje i predstavljanje rada školice održat će se u nedelju 10. marta sa početkom u 10 časova na drugom spratu Doma zdravlja Novi Bečej na adresi Trgoslobođenja broj 2. Školica za trudnice preporučuje se svim trudnicama, a naročito prvorotkinjama u 28. nedelji trudnoće u saglasnost ginekologa.